Svake godine Slovaci u Staroj Pazovi imaju priliku da gledaju predstave na svom maternjem jeziku. Festival slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva Pozorišne Lovorike najznačajnija je godišnja kulturna manifestacija Slovaka u Srbiji i već 49. put održava se u našem gradu. Malo idem, priznajem. Malo idem jedino kad je ovako nešto da popunim, malo jedno sedište da bude malo punje. Kako da nismo sretni kad Pazova je velika, Pazova je pozorišna i prema tome Pazova ima dosta gledalaca. Volim predstave dosta i uglavnom idem često kad imam slobodnog vremena. Festival je otvoren pred premijernim izvođenjem predstave Đavolji čardaš domaćeg staropazovačkog slovačkog pozorišta VHV i slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik. Predstava je inspirisana delima slovačke autorke Hane Zeljin. To je u pitanju jedna drama, u principu tragedija sa nekim elementima horora. Tako da mislim da je ovo prvi put da je neko se malo oprobao u tome i nadam se da će biti uspešno. Smotra je takmičarskog karaktera. Predstave će ocenjivati reditelji Jan Makan i Miroslav Benka, glumac Miroslav Fabri, a scenski govor ocenjuje Lidija Gedeljovski. Nastupaju domaći staropazovčani, dolaze nam amateri iz Kulpina, iz Kovačice, iz Padine i ono što je također zanimljivo, na samom zatvaranju pozorišnih lovorika nastupit će nova pozorišna produkcija, tako mogu da kažem, Miroslava Benke, njegov novi projekat Tamo daleko koji je radio u koprodukciji sa Mitrovačkim profesionalnim pozorištem i sa amaterima, staropazovčanima, članovima pozorišta VHV. Susret slovačkih pozorišnih amatera Vojvodine trajeće do 2. novembra. Organizatori manifestacije su Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Skud Hero Janko Čmelik Stara Pazova, dok su pokrovitelji Opština Stara Pazova, Kancelarija za Slovake u Staroj Pazovi i Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama.